Ova četiri učenika iz Banjalučke gimnazije i elektrotehničke škole oduševili su komisiju i žiri na institutu VECUS u Holandiji, tako kroz svoju prezentaciju osvojili prvo mjesto. To je prvi put da je jedan tim sa Balkana osvojio nagradu u ovom najvećem centru izvrsnosti u istraživanju očuvanja hemije voda u Evropskoj uniji. Njihova prezentacija bila je o temi potencijala za proizvodnju natriumovih baterija u domaćoj industriji. Moj dio se sastojao o budućnosti soli koja se nalazi u Tuzli i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ta sol se može koristiti, to je taj natrium iz te soli se može koristiti kao baterija koja može zamijeniti ovu našu današnju bateriju. Donosi mnoge prednosti i ovim projektom smo dokazali te mnoge prednosti i koje tek će biti u budućnosti na kojima se još radi. Mislim da smo mi ovo osvojili zato što smo tome prišli sa konkretno naše tačke gledišta, te neke možda ne dječije, nego prosto neke mlađe tačke gledišta gdje smo pričali ne samo tim nekim naučnim jezikom, nego smo pričali onako kako smo mi razumjeli. Pripreme za Holandiju su trajale tek 10 dana, ali su učenici sa svojim mentorima ostajali u laboratoriji do kasnih večernjih sati. Mentori kažu da su oduševljeni ovakvom posvećenošću i želju za istraživanjem ovih mladih ljudi. Gdje smo i posjetili rudnik Tuzlu, gdje smo uzeli uzorke soli i radili smo komparaciju sa soli koja se komercijalno koristi također iz rudnika u Tuzli. Tako da smo radili kompletno hemijske analize ta dva uzorka i to predstavili upravo na takmičenju gdje smo dokazali da zaista ovaj tradicionalni način proizvodnje soli, što je profesorica spomenula u svom doktoratu, je adekvatan za korištenje kao i nove moderne tehnologije. Odlično govore engleski sve četvoro, odlično su izlagali, bili su super pripremljeni i to je zavislo od njih, ne samo od nas. Mi smo mogli da damo svojih 1000%, da kažem, a da oni ne usvoje, ja mislim da su oni 1500% usvojili toga. Odlazak učenika u Holandiju omogućen je kroz 2,2 miliona evra vrijedan međunarodni projekat RM Schools koji za BiH provodi studijski program hemija Prirodno-matematičkog fakulteta u Banja Luci.